Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Crnogorska policija saopštila je danas da je tokom prethodnog dana i večeri u više gradova procesuirano više osoba zbog izazivanja nereda i okupljanja protivno naredbama Ministarstva zdravlja, a da je u jučerašnjim neredima povređeno 26 policajaca, od kojih je jedan zadržan na bolničkom lečenju. U više crnogorskih gradova prošle noći su organizovani protestni skupovi zbog hapšenja vladike Nikšić-Kobudimljanskog Joanikije i sveštenika Mitropolije Crnogorsko-Primorske, a potom i zbog odbijanja zahteva za njihovo puštanje na slobodu. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da se do sada za 100 evra prijavilo 2.470.000 punoletnih građana. Vučić je kazao da je to uz 1,9 miliona penzionera koji tu pomoć dobijaju direktno skoro 4,5 miliona građana. Istakao je da se taj broj građana prijavio online, a da telefoni za call centar još nisu počeli sa radom. Inače, Vučić je danas u Lazarevcu istakao da je rudarski basen Kolubara srce energetskog sistema i srpske ekonomije, a novootvoreni površinski otkop Radljevo Sever obezbedit će ugalj za narednih 60 godina. Prema najnovijim podacima, bitku sa COVID-19 izgubila su još dva pacijenta, od 6194 testiranih zaraženo je 79 osoba. Ukupan broj pozitivnih na koronavirus u Srbiji je 10374. Preminula su još dva pacijenta, pa se ukupan broj onih koji su izgubili bitku s COVID-19 popeo na 224. Procenat smrtnosti je 2,15%. Hospitalizovano je 949 pacijenata, od kojih je 20 na respiratoru. Do sada je izlečeno 4084 osoba. Ukupno je testirano 162.797 uzoraka koji su ispunjavali kriterijume definicije slučaja. COVID ambulante pri domovima zdravlja nastavit će sa radom jer epidemija virusa korona u Srbiji nije završena, kaže ministar zdravlja Zlatibor Lončar. On je podsjetio da su domovi zdravlja tokom vanrednog stanja primali samo hitne slučajeve, a da se sa smirivanjem situacije vraćaju u redovan program rada i primaju sve pacijente koji gravitiraju ka njima. Neće se žuriti ni sa zatvaranjem COVID-a bolnica. Tek kada se bude smanjio broj pacijenata, one će polako prelaziti u redovan sistem rada. Inače, tokom vanrednog stanja, zbog epidemije virusa korona, zaposleno je 4.500 zdravstvenih radnika, od toga 1.500 lekara, kaže ministar zdravlja, i dodaje da će u junu biti zaposleno još 100 najboljih diplomaca medicinskih fakulteta i više od 200 medicinskih sestara sa najboljim rezultatom tokom školovanja. Šalteri u policijskoj stanici u Staroj Pazovi radiće u dve smene, odnosno do 20 časova uveče. Kako saznaje radio televizije Stara Pazova, građani imaju mogućnost da se na licu mesta upišu u prvi slobodan termin kada mogu doći i obaviti poslove oko izdavanja ličnih dokumenata. Prilikom dolaska u šalter salu apeluje se na držanje odstojanja i nošenje zaštitnih maski i rukavica. Podsetimo, zbog mera vlade Srbije u sprečavanju širenja zaraze koronavirusom, šalteri upravnih poslova pri MUP-u nisu radili preko 7 nedelja. Javnobeležničke kancelarije širom Srbije ponovo rade u redovnom režimu od 9 do 17 sati uz insistiranje na primjeni zaštitnih mera u skladu sa epidemiološkom situacijom u zemlji. Prodaja stanova u ovom delu Srema tokom vanrednog stanja nije bila na zavidnom nivou. Cene stanova u Staropazovačkoj opštini nisu se drastično menjale, a i dalje najveću cenu drži Nova Pazova. U agencijama za nekretnine ističu da je tokom prethodnih nekoliko meseci primetna potražnja za vikendicama i vikend placevima u ovom delu Srema, čija cena se kreće od 5 do 15.000 evra. I dok se s jedne strane ljudi sve više okreću mirnijem životu na selu, ima i oni koji su u oči vanrednog stanja otkupili svoje stanove za šta su izdvajali od 750 do 850 evra po metru kvadratnom. Nastava za sve uzraste, od predškolaca do akademaca, završava se do kraja maja. Prva nedelja juna u školama biće rezervisana samo za osmake. Pred završnog ispita, koji je planiran za 17., 18. i 19. jun, pred malim maturantima je još jedna proba. U učionice srednjih škola prvo ulaze maturanti. Prva tri junska dana popravljaće ocene, a naredna tri, od 4. do 6. juna, polagaće veliku maturu. Od 18. maja na fakultete se vraćaju tri kategorije studenta, oni koji su prijavili aprilski rok, absolventi koji imaju još obaveze i studenti koji moraju da odrade praksu. Ispiti i prijemni ispiti sprovodit će se uz stroge mere prevencije. Kontrola prskalica za poljoprivredne proizvođače sa teritorije Staropazovačke opštine počinje u ponedeljak 18. maja u 8 časova u Golubincima. Akcija je besplatna, organizuje poljoprivredna stručna služba u Sremskoj Mitrovici uz podršku opštine Stara Pazova, a poljoprivrednici se mogu javiti u svoju mesnu zajednicu ili direktno koordinatoru Savi Popoviću putem broja telefona 063 532 089.
Ovogodišnji dobitnici Međunarodne književne nagrade Zlatni prsten su Radovan Vlahović i dr. Milan Orlić iz Srbije i Miroslav Demak iz Slovačke, rodom iz Stare Pazove. Nagradu Zlatni prsten dodeljuju izdavačka kuća Feniks i Fondacija za kulturnu i naučnu afirmaciju i prezentaciju Makedonija Prezent iz Skoplja. Miroslav Demak rođen je 1948. godine u Staroj Pazovi, pisac je i prevodilac, dugo godina je radio kao novinar u radioteleviziji Vojvodina, sada živi i radi u Slovačkoj. Pisac je i prevodilac, dobitnik nagrade Akademije Ivo Andrić i drugih nagrada i priznanja. Fudbalska Superliga Srbije od naredne sezone imaće 20 klubova umesto dosadašnjih 16. Predlog je zajednica Superlige i Prve lige Srbije koji je sa današnje sednice upućen izvršnom odboru Fudbalskog saveza Srbije. Ukupno su 24 kluba glasala za proširenje na 24, među kojima i Partizan, bili su za dosadašnji sistem od 16, a još 4 uključujući i Crvenu zvezdu za proširenje na 18 klubova. Ujedno, usvojeno je da Prva liga broji 18 umesto dosadašnjih 16 klubova, kao i da se igra dvokružni sistem, 38 kola u Superligi i 34 u Prvoj ligi. Ova odluka postaće zvanična kada je usvoji izvršni odbor Fudbalskog saveza Srbije, ali prema ranijim najavama iz Saveza bit će poštovan stav većine klubova. Sutra promenljivo oblačno sa dužim sunčanim periodima i u većini krajeva veoma toplo, osim na severu, gde se očekuje malo svežije i mestimično je moguća kratkotrajna kiša, ponegde i pljusak sa grmljavinom, vetar slab do umeren južnih smerova, posle podne na severu i zapadu pojačan zapadni. Najniža temperatura od 11 do 17, najviša dnevno od 27 do 33 stepena. Uticaj vremenskih prilika neće pogodovati hroničnim bolesnicima, pa im se preporučuje da poslušaju savete lekara. Opre se naročito savetuje bolesnicima sa varirajućim krvnim pritiskom i astmatičarima. Meteoropatske reakcije u vidu glavobolje i nervoze moguće su kod svih osetljivih osoba. Pratili ste vesti, ostanite i dalje uz naš program. Prijatno.